Dakle, kako sam već naveo, tužilaštvo Bosne i Hercegovine dostavilo je sudu, a nadam se i odbrani, je li tako, prijedlog? Jeste, čast. Dobro, za određivanje mjera zabrane vezano za osumnjičenog Stojanić Denisa, a kako sam i rekao, iz razloga propisani članom 126 stav 1 i 2 i članom 126 stav 1 tačka C i stav 2 zakona o krivičnom postupku. Dakle, evo sad ćemo čuti, tužilac je već napisao prijedlogu sve te razloge, ali ćemo mi čuti i usmeno od tužioca, pa onda ćemo dati riječ osumnjičen da se izjasni vezano za ovaj prijedlog. Tužioče, izvolite. Zahvaljujem. Dakle, evo imajući u vidu da se sud upoznao sa sadržajem prijedloga, odbrana takođe, ja ne bih posebno ulazila u sadržaj samog prijedloga i elaborila ga na ovom ročištu, posebno imajući u vidu fazu postupka u kojoj se ovaj predmet nalazi, te znači situaciju da se radi o samom početku, inicijalnoj fazi postupka, te u tom smislu smatram da su svi razlozi iz kojih bi trebalo udovoljiti ovakvom prijedlogu tužilaštva detaljno obrazloženi u samom prijedlogu. Pored proceduralnog konteksta u kome se ovaj predmet dešava, dati su i jasni razlozi iz kojih proizilazi postojanje osnovane sumnje da je osumnjičeni počinio krivična djela koja mu se stavljaju na teret, kao i razlozi koji opravdava izricanje mjera zabrane na način kako su predložene u sadržaju ovoga prijedloga. To bi bilo to. Hvala vam. Dobro, eto, čuli smo i pročitali, jel tako, prijedlog tužioca. E, sada čujemo, branioče, šta vi vezano za njegov prijedlog. Časni sude, ova mjera je rezultat volje i odbrane, tako da ne bi dalje obrazlagao. Znači, mi smo saglasni skupaj. Vi ste u potpunosti saglasni. I ja i osumnjičeni. Vezano za sve ove tačke prijedloga. Da, nemamo nikakvih primjedbi i to je plod dogovora. Hvala. Dobro. Je li tako, osumnjičeni? Jes, tako je. Tako je, dobro. Dobro, ako je tako, ako nemate više ništa, ja konstatujem da je današnje ročište završeno, a odluku o ovome ćete dobiti. Samo vezamo za ovaj putnu ispravu. Morat ćemo... Oni kako je studen donio od žene... Pa, sačekamo. Čuo sam, sve sam upoznao sam s tim, ali eto da sačekamo ovde. Sačekajte vi ovde. On će sačekat pa će donijeti. Tako je. Sačekat ćete, znači, Denise ovde dok dođe supruga, pa da se može preuzeti.